Sutra će u salu Baraćinskog pozorišta ući novi saziv Skupštine opštine Baraćin. Na osnovu rezultata lokalnih izbora održanih 6. maja, novi saziv lokalnog Baraćinskog parlamenta činit će od 55 odbornika, 22 odbornika Demokratske stranke, 7 odbornika pokreta Svi za Baraćin i 7 odbornika Ujedinjenih regiona Srbije. Po 5 odbornika imaće Jedinstvena Srbija, Pokret za selo i grad, Srpska napredna stranka i grupa građana Uposlimo Paraćin, dok će Socijalistička partija Srbije imati 4 odbornika u novom sazivu. Prema utvrđenom dnevnom redu, konstitutivna sednica počinje izveštajem opštinske izborne komisije o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine opštine Paraćin održanim 6. maja, nakon čega sledi izbor verifikacionog odbora, izveštaj odbora i potvrđivanje mandata odbornika novog skupštinskog saziva. Pred odbornicima će se naći i predlog poslovnika Skupštine opštine Paraćin. Zatim izbor predsednika Skupštine opštine Paraćin, sekretara Skupštine opštine Paraćin i zamenika predsjednika Skupštine opštine Paraćin, čime će se konstituisati taj skupštinski deo, zato i ostalo mi i konstitutivna sednica. Samo da podsjetim građane, ako je to važno, da se predsjednik Skupštine bira na predlog najmanje 1/3 poslanika, moguće je biti, znači teoretski je moguće u našem parlamentu da budu 2 kandidata, nije moguće više jer je 19 više od trećine. Na konstitutivnoj sednici bit će izabrani i predstavnici izvršne vlasti. Na predlog predsjednika Skupštine iz redova odbornika bit će izabrani i predsjednik opštine Baraćin. Predvidili smo za ovu sednicu da kompletiramo i taj izvršni deo vlasti, odnosno da predsjednik Skupštine koji bude izabran predloži kandidata za predsjednika opštine, jer tako predviđa zakon o lokalnim izborima, i onda bi predsjednik opštine predložio svog zamenika i članove opštinskog veća sa pripadajućim resorima. Na taj način bismo zaokružili izborni proces koji je bio 6. maja i na taj način bi opština počela da radi, da funkcioniše, odnosno da radi ono zašto su naši sugrađani dali glas, ono zašto su birali, u skladu sa onim, sa njihovim željama, da li će taj neki novi saziv Skupštine ispuniti sve ono što građani očekuju ili neće, na nama je da vidimo. Mitićevo očekivanje su da lokalni parlament bez mnogo političarenja i u buduće radi u interesu građana. Da ćemo onaj nivo standarda, demokratskih standarda koji smo postigli, a to je da sednice budu zaista vrlo pristojne, da budu potpuno drugačije od onih sednica koje gledamo u Republičkoj skupštini, odnosno da odbornici rade u interesu onih koji su ih birali, znači u interesu građana naše opštine, a ne u interesu svojih uskih svojih stranaka, da će biti što manje strančarenja, a što više rada u interesu građana, ali na kraju krajeva pred nama je novi saziv Skupštine, javnost u radu je obezbeđena, pa će verovatno svi se u skladu s tim ponašati odgovorno i raditi u interesu onih koji su ih birali. Na dnevnom redu konstitutivne sednice su i izbor Komisije za kadrovska i administrativna pitanja i javne priznanja i mandatno-imunitetske komisije Skupštine opštine Baraćin.